Vidjeli ste kad su bili sad oni izbori? Pa oni naši političari. Gdje god se okriš, onaj se smije s one plakate, onaj zub pokaziva zlatni, onaj vako, onaj naku. Za mene glasa, ja sam najpametniji, ja sam najučeniji. Ja sam čarobna vila, ja ispunjajem željice, ja sam zlatna ribica. Sve su oni živo. Samo dajte mi glasove. Wallahi, wallahi da znaju gdje idu. Molili bi nas da ih ne zaokružimo. Kaže Allahu poslaniku i vjerodostojnom hadisu: "Innakum satahrisuna 'ala al-imara wa satakunu nadama yawm al-qiyama." Vi ćete se natjecati za vodstvom, za funkcijama, ali kaže bit će kajanja na sudnjem danu. Wallahi. Za svaki pening iz državnog budžeta kojeg odobre i igraju se sa njim, bit će vallahi pitani. Allaha mi svevišnji, fala svevišnjima Allahu koji je dao apsolutnu pravdu. Zato budi sretan što si mu'min, što vjeruješ da će biti apsolutna pravda na sudnjem danu. Budi sretan. Kada vidiš nekoga prozivaju, nekoga zakidaju, invalid, otkinulo mu i noge i ruke i on mora siroma doći da štrajkuje glađu da bi dobio ni svojih 200 maraka. A zato oni svaki dan sam podižu ruke, povećaj platu danas, povećaj sutra, povećaj prekustra. Tu su ekspeditivni maksimalno. Kad treba povećati invalidima koji su im omogućili da tu sjedi, beri baje. Doće sudnji dan. Doće sudnji dan. Zato kaže Allahu poslanik, koga postave kao kadiju, zaklanje bez noža. Hej, odgovornost je. Odgovornost je predvoditi ljude. Omer radijallahu anhu kaže, kada bi ovca u Iraku slomila nogu, mene će Allah za nju pitati. Što joj ja nisam put trasirao, ovi naši ne mogu glavnije nam ulice trasirati, kamo da po igmanu nam gore prave staze. Znači nije sreća u funkciji, ako ta funkcija nije radi Allaha, tebareke ve teala.